Knjiga Postanka, 16. i 17. poglavlje. A Abramu njegova žena Saraja nije rađala djecu, a imaše ona sluškinju, Egipćanku, kojoj bijaše ime Hagara. I reče Saraja Abramu, gle, gospodin mi je uskratio da rađam. Uđi k mojoj sluškinji, može biti da ću po njoj steći djecu. I posluša Abram glas Sarajin. I nakon što je Abram proboravio 10 godina u zemlji Kanan, uze Saraja, Abramova žena, svoju sluškinju Hagaru, Egipćanku, i dade je svome mužu Abramu da mu bude ženom. I uđe on Hagari i ona zače, a kada vidje da je začela, njezina gospodarica bijaše prezrena u njezinim očima. I reče Saraja Abramu, moja nepravda neka je na tebi. Dala sam ti svoju sluškinju u naručje, a otkada je vidjela da je začela, ja sam prezrena u njezinim očima. Gospodin neka sudi između mene i tebe. No Abram reče Saraji, evo, tvoja sluškinja je u tvojoj ruci. Učini s njom kako ti je po volji. A kada Saraja postupi loše s njom, ona pobježe od nje. I nađe je anđeo gospodinov kod izvora vode u pustari, kod studenca na putu za Šur, i reče joj, Hagaro, sluškinjo Sarajina, odakle dolaziš i kamo ideš? I reče ona, bježim od lica svoje gospodarice Saraje. I reče joj anđeo gospodinom, vrati se svojoj gospodarici i prepusti joj se u ruke. I reče joj anđeo gospodinom, nadasve ću umnožiti tvoje potomstvo, tako da se zbog mnoštva neće moći izbrojiti. I reče joj anđeo gospodinov, evo zatrudnjila si i rodit ćeš sina, i daćeš mu ime Išmael, jer je gospodin čuo tvoju muku. On će biti divljak, ruka će njegova biti protiv svakoga, i svačija će ruka biti protiv njega, i prebivat će pred licem sve svoje braće. Gospodina, koji joj je govorio, nazva ona imenom. Ti me, Bože, vidiš. Jer reče, jesam li ja ovdje gledala za onim koji me vidi? Zbog toga je taj izvor nazvan Ber Lahaj Roj, enoga između Kadeša i Bereda. I rodi Hagara Abramu sina, a Abram svoga sina, kojega je rodila Hagara, nazva Išmael. Abramu bijaše 86 godina, kada je Hagara Abramu rodila Išmaela. 17. poglavlje. A kada Abramu bijaše 99 godina, ukaza se gospodin Abramu i reče mu, ja sam svemoćni Bog, hodaj predamnom i budi savršen. Ja ću sklopiti svoj savez između sebe i tebe i silno ću te umnožiti. I pade Abram ničice i nastavi Bog razgovarati s njim rekavši, evo moj je savez s tobom, i bit ćeš ocem mnogih naroda. Nećeš se više zvati Abram, nego će ti ime biti Abraham, jer te učinih ocem mnogih naroda, i učinit ću te silno plodnim, i narode ću od tebe izvesti, i kraljevi će od tebe proizići. I utvrdit ću svoj savez između sebe i tebe i sjemena tvojega nakon tebe u njihovim naraštajima, savez vječan, da budem Bogom tebi i tvome sjemenu nakon tebe. Tebi ću i tvome sjemenu nakon tebe dati do vijeka u posjed zemlju u kojoj si stranac, svu zemlju Kanan, i bit ću njihov Bog. I reče Bog Abrahamu, ti ćeš stoga držati moj savez, ti i tvoje sjeme nakon tebe u svojim naraštajima. Ovo je moj savez koji ćeš držati između mene i tebe i tvoga sjemena nakon tebe.
svako muško dijete među vama treba biti obrezano. Obrezivat ćete pretkožicu svoje muškosti i bit će to znak saveza između mene i vas. Onoga među vama kome je 8 dana treba obrezati. Svako muško dijete u vašim naraštajima, onaj koji je rođen kod kuće ili novcem kupljen od bilo kojega stranca koji nije od tvoga sjemena, onaj koji je rođen u tvojoj kući i onaj koji je kupljen tvojim novcem mora biti obrezan. I moj savez bit će na vašem tijelu vječan savez. A neobrezano muško dijete, onaj kome nije obrezana pretkožica na muškosti, neka se ta duša odstrani od svoga naroda. Takav je prekršio moj savez. I reče Bog Abrahamu: a Saraju, svoju ženu, nećeš više zvati Sarajom, nego će joj Sara biti ime. Ja ću je blagosloviti i od nje ću ti dati sina. Jest, blagoslovit ću je i ona će biti majkom narodima. Kraljevi narodima od nje će poteći. Tada Abraham pade ničice i nasmija se i reče u svome srcu: zar će se onome kome je 100 godina dijete roditi? I zar će Sara, kojoj je 90 godina, roditi? I reče Abraham Bogu: o, neka Išmael poživi pred tobom. A Bog reče: Sara, žena tvoja, doista će ti roditi sina. Ti ga nazovi imenom Izak, a ja ću sklopiti svoj savez s njim, savez vječni, i s njegovim sjemenom nakon njega. I za Išmaela te uslišah, evo blagoslovio sam ga, i plodnim ću ga učiniti i silno ću ga umnožiti. Od njega će se roditi 12 knezova, i ja ću ga učiniti velikim narodom. Ali svoj ću savez sklopiti s Izakom, koga će ti Sara roditi iduće godine u ovo doba. Kada je prestao razgovarati s njim, uzađe Bog od Abrahama. I uze Abraham svoga sina Išmaela i sve one koji bijahu rođeni u njegovu domu i sve one koji bijahu kupljeni njegovim novcem, svako muško od Abrahamovih ukućana, i obreza istoga dana pretkožicu s njihove muškosti, kao što mu Bog bijaše rekao. Abraham bijaše star 99 godina kada mu je obrezana pretkožica s muškosti, a njegovu sinu Išmaelu bijaše 13 godina kada mu je obrezana pretkožica s muškosti. Istoga dana bijahu obrezani Abraham i njegov sin Išmael. I svi muškarci njegova doma, rođeni u njegovoj kući, kao i oni novcem kupljeni od stranaca, svi bijahu obrezani zajedno s njim.